Pa uslovi konkursa su slični kao i prošle godine, s tim što je dodatna jedna novina, to je da lekari koji su završili medicinski fakultet sa 9,5 prosječnom ocenom i više ne podležu ostalim kriterijima, nego da imaju prioritet u zapošljavanju. Dakle, želimo da one najbolje studente koje se vraćaju u Pirot stipendiramo, odnosno da im pružimo šansu da rade. To je jedna vrsta podrška zapošljavanju mladih lekara, ali i boljoj zdravstvenoj zaštiti našeg stanovništva. Izdvojeno je u ovom prilikom negde oko 12 miliona dinara za podršku zdravstvu, ali od toga će biti kupljen deo opreme za zdravstveni centar, odnosno deo opreme za primarnu zdravstvenu zaštitu, deo opreme za bolnicu i ono što preostane negde oko 8 miliona dinara. Vidjet ćemo kako će se potrošiti ovo za opremu, bit će namijenjeno mladim lekarima.